Za mlade poljoprivrednike iz Nove Crnje lokalna samouprava izdvojila čak 3 miliona dinara, a najviše novca, tačnije 1,6 miliona, namenjena ratarima. 3 miliona dinara je opština Nova Crnja izdvojila i ove godine za pomoć malim poljoprivrednicima, tako da je to već postao jedan tradicionalni konkurs za koji već se zna i van opštine Nova Crnja. Specifičnost ovoga konkursa je da on posebno tretira mlade poljoprivrednike, poljoprivrednike sa malo zemljišta u vlasništvu, poljoprivrednike koji žive u višečlanim domaćinstvima, od kojih je većina nezaposlenih. Znači, oni imaju najveći broj bodova. Ono što je specifično s ovoga konkursa, to je da su unapred objavljeni bodovi, tako da svako ko hoće da konkuriše može sam sebi izračunati bodove. Mogu konkurisati za partiju voćarstva, ratarstva ili pčelarstva. U konkursu je objavljeno koje su to sve mere koje podržavamo, a to vam je u praksi sve. Znači, može i oprema, može i neka mašina, mogu nove sadnice, može krčenje voćnjaka, može ograda, tako da podstičemo sve te kulture. Cilj ovog konkursa je da mladi poljoprivrednici koji tek započinju svoju proizvodnju razviju biznis, ostvare svoje ciljeve i samim tim ostanu da žive na teritoriji opštine Nova Crnja. Ideja je da mladi poljoprivrednik koji želi da se bavi jednom kulturom i da uzgaja jednu kulturu uz pomoć opštine Nova Crnja krene sa svojim malim zasadom, da ga razvije, da stekne naviku, da uđe u problematiku vezanu za tu kulturu, da razvija taj svoj biznis, da dođe do nekog cilja i posle da bude konkurentan i da može da koristi posle lakše konkurse i podsticajna sredstva i ministarstva i pokrajine. Na konkursu mogu učestvovati svi oni koji nisu koristili ove podsticaje u prethodne 2 godine, a rok za prijavu je 19. maj.